Hicima ispaljenim iz snajpera iz dijela Sarajeva pod kontrolom takozvane armije BiH na današnji dan prije 22 godine u sarajevskom naselju Grbavica ubijene su djevojčice Milica Lalović i Nataša Učur. Sahranjene su jedna do druge na groblju Miljević i nekoliko kilometara od grada u kojem su rođene, koji su voljele i koji im je presudio. Milica je imala 10, a Nataša 9 godina. Rat se bližio kraju. Igrale su lastiša kada su ispaljeni snajperski hici sa zgrade Loris. Bila je to njihova posljednja igra. Ko zna koliko ih je snajperista posmatrao i oko 15 časova i 30 minuta odjeknula su 2 pucnja. Žalosno je da niko nije kažnjen za ubistvo Nataše i Milice i još tužnije što svijet ne želi da čuje istinu o ubijanju i ranjavanju srpske djece u sarajevskim kvartovima gdje su tokom rata bili Srbi. Što se tiče djece sarajevske, mnogi su poginuli i na kraju rata se dokazalo da su bile takozvane ševe koje su ubijale po Sarajevu i potvarale da su to ubijala srpska vojska. I ovdje u Vojkovićima su 2 djevojčice isto nastradale u ratu 1993. godine. Snajper je pogodio. Sarajka Fatima Bajramović svojevremeno je svjedočila da je djevojčice ubio pripadnik 101. brigade takozvane armije Republike BiH Sejo Piskić. Navodno čak se time hvalio, kao i da je ubio još 20 Srba na Grbavici. Privođen je, ali nikada nije procesuiran. Ovaj slučaj ne postoji u pravosudnim institucijama. Ne znam šta da kažem na kraju krajeva što se tiče procesuiranja. Procesuirani su samo Srbi, a muslimani, Hrvati nikada nisu. Niti je čak i one optužnice koje su pokrenute protiv njih su tako katastrofalne od 2 godine, 3, a Srbima su davali po 40 godina. U vrijeme kada su djevojčice ubijene na snazi je bilo primjerje koje su nadgledali francuski i ruski mirovnjaci. Zašto su snajperisti takozvane armije Republike BiH i pored sklopljenog primjerja djelovali po Grbavici, pitanja su za ratne komandante 101. brigade, a jedan od njih je i aktuelni načelnik opštine Novo Sarajevo Nedžad Ajnadžić.